Pozdrav svima, pozdravlja vas i u ime višeg bibliotekara Centralne univerzitetske biblioteke Crne Gore magistra Ognjena Savića, koji nije bio u prilici da prisustvuje konferenciji i prezentuje svoj rad, tako da ću ja pokušati da ga zamijenim i prenesem osnovne informacije o podcastu Ključne riječi. Od juna 2022. godine Centralna univerzitetska biblioteka Univerziteta Crne Gore produkuje podcast Ključne riječi u saradnji sa rektoratom i Fakultetom dramskih umjetnosti. Autori, odnosno urednici i voditelji su viši bibliotekar magistar Ognjen Savić i bibliotekar magistar Vuksan Vuksanović, a dio uredničkog i voditeljskog tima je i magistar Bojana Šolaja, doktorant na Filozofskom fakultetu. Zahvaljujući razgovorima sa profesorima, docentima i saradnicima sa domaćeg i stranih univerziteta te umjetnicima i bibliotekarima, podcast Ključne riječi ima za cilj da dodatno podstakne širu javnost, a posebno mlade, da bolje razumiju ulogu nauke i stvaralaštva te da apostrofiraju značaj koji bi akademske zajednice i biblioteke trebalo da imaju u opštem razvoju društva. Opšte je mjesto da su u eri konvergencije medija i komercijalizacije sadržaja potisnuti javni i privatni medijski formati koji se bave obrazovanjem, naukom i kulturom. Riječ je ne o lokalnom, već o globalnom izazovu zbog uticaja nove informaciono-komunikacione tehnologije i radikalnih uzusa kapitalizma. Današnje društvo okrenulo je informacijsku piramidu naopačke, tako da je sada podatak, a ne mudrost na vrhu piramide. Zato je nužno da se univerziteti i biblioteke uključe u promjenu opšte realnosti. Cilj biblioteke i univerziteta uvijek mora biti da na svaki način šire i promovišu saznanja o pojmovima, fenomenima i događajima. Centralna univerzitetska biblioteka je izabrala formu podcasta zbog njegove produkcijske jednostavnosti, popularnosti i prilagodljivosti, ali i dostupnosti jer pruža mogućnost da se sadržaj plasira i konzumira preko različitih uređaja i digitalnih platformi, računara, telefona, portala, YouTube kanala, društvenih mreža. Ovo su samo neki od učesnika podcasta. Kako ciljna grupa nisu samo mladi studenti, već i akademska, lokalna i državna zajednica, urednici podcasta biraju teme o onome šta nam se čini da znamo i onome što ne znamo iz svih oblasti nauke i umjetnosti, psihologije, medicine, filozofije, fizike, politikologije, arhitekture, građevina, dizajna, matematike, hemije, pedagogije, bibliotekarstva, filmske umjetnosti itd. Gosti su dominantno profesori, docenti i saradnici sa domaćeg i stranih univerziteta te umjetnici i bibliotekari, ali i inostrani naučnici i umjetnici, pa čak i Nobelovci. Između ostalog, to su profesor dr. Konstantin Novoselov, dobitnik Nobelove nagrade za fiziku 2010. godine i profesor Dan Shechtman, dobitnik Nobelove nagrade za hemiju 2011. godine. Među gostima podcasta su i Jeffrey Huber, bivši potpredsjednik kompanije Google, zatim profesor dr. Dušica Babović-Vuksanović, profesorica medicinske genetike i pedijatrije na klinici Mayo. U nekim epizodama razgovarali smo i o istoriji teoriji bibliotekarstva i bibliotekama, o bibliotečkim uslugama i servisima fondovima zbirkama. Poseban cilj podcasta jeste da se upravo bavimo o bibliotekama, jer bibliotekarstvo u Crnoj Gori jeste prilično marginalizovana, pa čak i sistemski zapostavljena naučna disciplina i profesija,
uprkos entuzijazmu i zavidnom trudu crnogorskih bibliotekarki i bibliotekara. Među gostima na temu bibliotekarstva bile su i magistar Dragica Lompar, direktorica Nacionalne biblioteke Đurđe Crnojević, direktorka Centralne univerzitetske biblioteke magistar Bosiljka Cicmila. Jedna od epizoda je bila posvećena KOBI sistemu, kada su gošće bile više bibliotekarske savjetnice Centralne univerzitetske biblioteke Nikoleta Kovačević i Nina Đelević. Kroz ove razgovore su se apostrofirali problemi u crnogorskom bibliotekarstvu. Ne postoji akademski studij bibliotekarstva. Istorija i teorija bibliotekarstva nisu dio obrazovnih programa na nižim obrazovnim nivoima. Skoro nijedna biblioteka u Crnoj Gori, čak ni krovna, nacionalna, nema zgradu koja je izgrađena prema savremenim bibliotečkim standardima. Ne postoji zakonom definisani državni budžet za popunjavanje bibliotečkih fondova i otkup knjiga. Najveći broj biblioteka nema odgovarajuću modernu opremu, a nekoliko javnih biblioteka postoji samo na papiru. Ključne riječi imaju za cilj da studentima i akademskoj i široj javnosti dodatno približe biblioteke kao institucije koje moraju biti nezaobilazan društveni i obrazovni faktor. Podcast Ključne riječi ostvario je i vrlo zanimljive rezultate i izazvao značajnu pažnju kako akademske, tako i opšte javnosti u Crnoj Gori. Pojedine emisije u kontekstu male crnogorske zajednice imaju pomalo iznenađujuću statistiku, teme za koje autorski tim vjeruje da će ljude više zanimati, ne dopire do većeg broja ljudi i obratno, one teme od kojih se očekuje da zainteresuju više gledalaca postanu prilično gledane. Opet samo neki od gostiju podcasta. Tako se podcast Ključne riječi, tako je mozak, neuroplastičnost, pamćenje, učenje, profesor dr. Slavica Vujsić imao 49.270 pregleda, dok je podcast Ključne riječi religija, sekularizacija, desekularizacija istraživanja profesor dr. Vladimir Bakrač imao 5.200 pregleda, bio je emitovan i na javnom servisu radio televizije Crne Gore. I na kraju da kažemo da su biblioteke živi organizmi koji imaju obavezu da se razvijaju u skladu sa intelektualnim i duhovnim, odnosno emocionalnim potrebama čovjeka, a u korak sa razvojem tehnologije i metamorfozama informaciono-komunikacijskih kanala. Biblioteke moraju da iskoriste adekvatna sredstva koja će opravdati njihovu civilizacijsku ulogu i edukativni i kulturni potencijal. Podcast Ključne riječi je nesumnjivo uspješan dokaz da biblioteke mogu da koriste različite platforme u cilju opšte pomoći zajednici i time popularizacije bibliotekarstva, kulture i nauke i obrazovanja. Kao što moj omiljeni pisac Neil Gaiman kaže, Google daje odgovore, 100.000 odgovora, bibliotekar samo onaj pravi. Tako mislim da Ognjevnov podcast to upravo i dokazuje.